Kako smo nedavno saznali iz poslovnog udruženja Pijace Srbije, od tezgi u Srbiji živi oko 80.000 ljudi. Naravno, misli se na pijačne, a ne one estradne. Zato se nameće potreba da se ta delatnost uredi kroz poseban zakonski akt. Usvojenjem novog zakona o trgovini u članovima od 21 do 28 napokon se pojavljuje i pijačna delatnost, ali već dve godine nedostaje njihovo pojašnjenje kroz podzakonske akte. Ovo udruženje ističe da je jedna od suština pijaca da budu mesta na kojima se prodaje bilo koji poljoprivredni proizvod koji je nastao kao višak u baštama bilo kog građanina. A kakva je situacija na Inđijskoj pijaci? Ukupan pijačni prostor je površine 3309 kvadratnih metara. Postavljeno je 328 tezgi površine 818 kvadratnih metara, a struktura je sljedeća. 222 tezge površine 590 kvadratnih metara su namijenjene za zelenu pijacu. Godišnjim ugovorima zakupljeno je svega 230 kvadratnih metara, ili oko 39%. 36 tezgi površine 72 kvadratna metra su za zanatske proizvode, a zakupljeno je 16 kvadratnih metara. Za robnu pijacu namijenjeno je 50 tezgi površine 100 kvadratnih metara, pod zakupom je 44 kvadratna metara. Bela pijaca ima 16 tezgi, ali nijedna nije zakupljena godišnjim ugovorom, a sve 4 tezge za cveće u ovoj godini su zakupljene. Od 147 ugovora ostvaren je prihod od 3,5 miliona dinara, a u tekućoj godini do oktobra naplaćeno je pijačarine oko 2 miliona 670 hiljada dinara. Upravi pijace vjerovatno malo, a prodavcima sigurno mnogo.